čitav svoj radni vek etnolog Dobrila Vlajković provela je u Narodnom muzeju, gde je u skladu sa svojom strukom i zahtevima posla u etnografskom odeljenju gde je radila, sprovodila istraživanja na terenu, bavila se prikupljanjem, obradom i prezentacijom muzejskog materijala. Bila je autor više tematskih izložbi, saradnik u ondašnjem etnološkom atlasu Jugoslavije u odeljenju Srpske akademije nauka i umetnosti i Univerziteta u Kragujevcu. Posle smrti Dobrile Vlajković pre 2 godine, njena zaostavština zavedena je kao legat u Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić. Njena zbirka je značajna zato što ima i strane knjige, pre svega pošto je ona etnolog, znači ta literatura. S druge strane, ona je bila dugogodišnji i saradnik i prijatelj naše kuće, to nam je drugi kriterijum bio da to primimo. Obradom i poslednje od više od 600 jedinica koliko broji legat Dobrile Vlajkovića, u pitanju je književna zaostavština, završen je proces njegovog zavođenja po bibliotečkim propisima. Legat je uveden i u COBI sistem, što omogućava njegovu dostupnost širokom krugu korisnika. Gospođa Vlajković u svom legatu, u svojoj privatnoj biblioteci, pored knjiga koje su dio svake ozbiljne biblioteke privatne, kao što su recimo ruski klasici, naši najznačajniji pisci. Tu su knjige koje su njoj bile značajne i odnosile su se na njenu struku, na profesiju kojom se bavila, znači knjige iz oblasti etnologije, to su naučni radovi, tu su knjige koje se odnose na muzejsku građu, bilo da je riječ o muzejima svijeta ili pojedinačnim muzejima u koje je ona posjećivala ili sarađivala sa kolegama iz tih kulturnih institucija. Sretala se Dobrila Vlajković obavljajući svoj zanimljiv, a za struku izuzetno značajan posao sa mnogim poznatim ličnostima. Knjige sa njihovim posvetama, poput onih sa autogramima Božidara Jakca ili Ive Andrića, takođe su deo njenog legata smeštenog u dečijem odeljenju Narodne biblioteke Vuk Karadžić. Priča o ovoj izuzetnoj ženi koja je ostavila neizbrisiv trag u kulturi Kragujevca biće zaokružena publikovanjem njenog poslednjeg rukopisa Etnopark Šumadije, čiji će izdavač takođe biti Kragujevačka narodna biblioteka.